šans da bude top. U zasadima poljoprivrednog gazdinstva Perišić u Vojki 2014. godine zasađeno je 20.000 sadnica jagoda na jednom jutru zemlje sorte Alba i Sibila. Sa kvalitetnim sadnicama, plastenikom i sistemom za navodnjavanje kap po kap, ovi proizvođači danas mogu da se pohvale odličnim načinom proizvodnje. Zbog loših vremenskih uslova došlo je do kašnjenja sezone, a proizvođači su tek sad na polovini berbe i u tome im pomažu sezonski radnici. Svaki rad je prilično težak, nije nijedan lak, ali nama nije zbog dobrih gazda. Beremo jagode svaki dan, ima i dosta. Prezadovoljna sam. Što se tiče kolektiva i koleginica, prezadovoljna sam. Jelena Perišić, suprug Mile, sestra Dragana Knežević i zet Predrag u proizvodnju jagoda krenuli su iz čistog hobija pre 7 godina po nagovoru kolege sa posla. Kako Predrag kaže, ne pamti se da berba voliko kasni, glavni krivac za to je klima, prvo je februar doneo toplo vreme, a onda je došao april sa niskim temperaturama, kišom i golomraznicom, zbog čega su se jagode morale zaštititi agrotekstilom. 15. dana kasni berba, evo nama je ove prve godine imamo plastenik i prva nam je sezona iz plastenika, tako da je i berbu u plasteniku kasni recimo u odnosu na prošlogodišnju berbu sa otvorenog. Rodom jesmo zadovoljni i kvalitetom ploda jesmo zadovoljni, tu nema nekih bitnih razlika i odstupanja u odnosu na prethodne godine, sem ovog već pomenutog kašnjenja praktično u vegetaciji. Obzirom da nismo imali, branili smo od mraza i nije bilo na svu sreću grada, tako da što se tiče kvaliteta i prinosa nema problema. Svake godine na ovom poljoprivrednom gazdinstvu proizvede se oko 10 tona jagoda, a svaki radnik ubere oko 50 kg u toku dana. Da li se proizvodnja u plasteniku i na otvorenom prostoru razlikuje? Razlika je jedino u ranostasnosti, tačnije u dobijanju ploda, recimo nekih 2 do 3 nedelje ranije u zavisnosti od sezone. Značajna je razlika što se tiče plastenika, pre svega odbrani od mraza, jer nema opasnosti od kasnih prolećnih mrazeva, što je kod nas visok je rizik od njih u ovim regionima. Prošla godina što se cene tiče bila je jedna od boljih, pre svega zahvaljujući odsustvu uvoza. Mada ni ove godine cena nije loša, kažu ovi vredni ljudi iz Vojke.